cilju prevencije i očuvanja zdravlja naših građana, mi iz Koalicije za Kraljevinu imamo sledeće ideje. Prvo, kroz finansijsku podršku princeze Katarine Karađorđević i njenog fonda možemo doprineti očuvanju zdravlja naših građana. Zatim, kroz saradnju lekara i farmaceuta možemo savjetodavnim uputstvima poboljšati zdravlje građana, pre svega kroz prevenciju bolesti i očuvanju zdravlja. Možemo se skoncentrisati na savjetodavnu ulogu za mame i bebe, kao i za sve druge osjetljive kategorije. Dakle, Pokret za obnovu Kraljevine Srbije čuva vaše zdravlje.